Postojeće 20 kW ćelije zamenjene su i dograđene sa novim 20 kW ćelijama i to ukupno 22 komada, saopštila je Elektrovojvodina. Kako navode u saopštenju, ugrađena je i nova zaštitna upravljačka oprema, izgrađeno je novo trafopolje. U okviru druge faze potpuno je demontirano postojeće postrojenje i na njegovom mestu su podignute nove 20 kW ćelije, tako da je stanica, kako navode, spremna za nove potrošače. Puštanjem u pogon kompletno opremljene trafostanice Pećinci sa dva dalekovodna i dva trafopolja obezbeđuje se viši nivo pouzdanosti i sigurnosti napajanja. Kako kažu u Elektrovojvodini, ova trafostanica je sada tehničkim rešenjem i ugrađenom opremom na nivou savremenih evropskih trafostanica ovog tipa. Završetkom druge etape izgradnje ove trafostanice obezbeđuje se viši nivo pouzdanosti i sigurnosti napajanja, kao i kvaliteta napona za sve postojeće i očekivane nove kupce električne energije u industrijskoj zoni u Pećincima, industrijskoj zoni u Šimanovcima. Istovremeno se smanjuju gubici električne energije u tom delu distributivnog i elektroenergetskog sistema. U izgradnju i adaptaciju trafostanice Pećinci uloženo je oko 200 miliona dinara, a u postrojenje je ugrađena najsavremenija oprema poslednje generacije, navodi se u saopštenju. Kompletnu pripremu i realizaciju ovog projekta, kao i projektovanje, tehnički nadzor i završno ispitivanje i podešavanje opreme, realizovano je sopstvenim sredstvima Regionalnog centra Elektrovojvodina, saopštilo je ovo preduzeće.